Marija Šerifović i Jelena Tomašević danas su dve od najpoznatijih pevačica na balkanskoj muzičkoj sceni. Odrasle su i školovale se u Kragujevcu. Iako su danas dobre koleginice i prijateljice, malo je poznato da su tokom detinjstva bile suparnice na muzičkoj sceni. Njihovi susreti na različitim takmičenjima u pevanju bili su česti, a Marija Šerifović je priznala da je teško padalo kada bi se nakon tih nadmetanja vratila kući poražena od strane Jelene Tomašević. Jedna od situacija koje se Marija živo seća dogodila se još u osnovnoj školi kada je izvodila pesmu od Whitney Houston. Međutim, ni njen snažan nastup nije bio dovoljan da nadmaši Jelenu Tomašević koja je ponovo odnela pobedu. Marija se prisjetila ovih događaja tokom gostovanja u emisiji Shock Talk, gdje je sa humorom priznala kako su joj ti porazi teško padali. Bila sam baš ljuta, prisjetila se Marija kroz smijeh. Nisam imala pojma da pevam, katastrofa. Ali Jelena i ja imali smo našu istoriju, od festivala do festivala pa preko trihadura. Uvijek je pobeđivala. Na trihaduru te godine kada sam ja učestvovala, Jelena je opet pobedila. Vjerovatno mi je to ostavilo traumu i tada sam odlučila. E, nećeš vala više, dosta je, sada je kraj. Ali da, bila sam jako ljuta, priznala je Marija dodajući da danas izuzetno cijeni Jelenu Tomašević i njen rad. Jelena Tomašević sa druge strane imala je samo reči hvale za Mariju Šerifović. Mara je uvijek bila kraljica, čak i kao mala. Uvijek je bila drugačija, svoja i vanserijski talentovana. Kada pomislim na nas kao decu, prva stvar koja mi pada na pamet je njen božanski dar koji je zadržala do danas, rekla je Jelena. Ponosna sam na nju kako koristi svoj dar i što je ostala dosljedna sebi i svojoj muzici. Mi smo zajedno išle u prvu kragujevačku gimnaziju, sretale smo se po hodnicima, dolazile jedna drugoj na svirke po Kragujevcu. Mogu slobodno da kažem da sam ponosna na nju kako vodi svoju karijeru i što je uzor svim mladim pevačima današnjice, zaključila Jelena. Iako Jelena, rođena u Negotinu, detinjstvo i mladost provela je u Kragujevcu, gdje su ona i Marija izgradile temelje za svoje muzičke karijere. Njihova priča o rivalstvu koje je preraslo uzajamno poštovanje i prijateljstvo svedoči o njihovim snažnim karakterima i talentima, koji su ih doveli do vrha muzičke scene. Marija Šerifović i Jelena Tomašević su mnogi bi rekli pevačice najmoćnijih vokala na Balkanu, miljenice evrovizijske publike i najtraženije pevačice u našoj zemlji, a malo je poznato da nije jedino što ih povezuje. Obe su se takmičile na istim muzičkim takmičenjima na početku karijere, a obe su iz Kragujevca i isto vrijeme su pohađale lokalne gimnazije. Zbog svega toga one se odlično poznaju, neizmjerno poštuju, a na neki način su i rivalke. Kako je Jelena starija od Marije samo godinu i nekoliko dana, one su se često sretale na muzičkim takmičenjima. Inače, pevačica Marija Šerifović je sa samo 13 godina nastupala u emisiji Muzička kutija sa majkom Vericom Šerifović i već tada je pokazala koliki je talenat, ali i od koga je nasledila. Marija se i nije mnogo promijenila od tada i dalje ne odustaje od karakterističnog stila, osim što je kosu primetno skratila. Majka i ćerka su otpevale veliki hit pesmu Suncokreta, Moje bube.